Ovom prilikom gradonačelnik Biljne Mićo Mićić istakao je da je osnovni razlog za stipendiranje ovih učenika pomoć u narednom školovanju i studiranju, jer su to ova 23 učenika zaslužili svojim radom, ponašanjem i uspjehom. Mi smo danas potpisali ugovor sa najboljom djecom, sa učenicima generacije u osnovnim i srednjim školama i djeca koja su iz srednje škole upisali fakultet, dovoljno donesu potvrdu da su upisali fakultet i oni će dobiti 170 maraka početne stipendije. Učenici u osnovnim školama kad upišu srednju školu imaju 100 maraka i djeca sa posebnim potrebama, njih petero smo izabrali. Prema riječima gradonačelnika Mićića, ovo nisu jedini đaci koje grad stipendira, jer su tu i stipendisti iz prethodnih godina, a očekuje se još jedan broj nakon konkursa koji slijedi. Mi ove godine stipendiramo 151 učenika zato što ima još onaj redovan konkurs za takozvana deficitarna zanimanja, iako ih više nema, ali 30-ak svake godine imamo preko konkursa koje primimo, to oni budu nakon upisa, oni tamo negdje krajem novembra bude konkurs i izaberemo ih. A zašto je 151 i zašto to izađe 220.000 godišnje? Zato što mi kad u trećoj godini preuzemo učenike na konkursu, mi njih pratimo do kraja školovanja, dovoljno da su redovni studenti, da upišu narednu godinu redovno, donesu potvrdu i mi nastavimo do završetka školovanja. Učenici generacije kažu da im ove stipendije mnogo znače, ne samo sa ekonomskog aspekta, već pokazuju da je ovom gradu stalo do mladih i uspješnih ljudi. Mnogo mi pomaže, znači 170 maraka dobivamo, znači, od opštine i jako sam zahvalan, mnogo mi pomaže u školovanju i za plaćanje stana i za sve, znači mnogo mi pomaže. Ja sam već kao đak generacije osnovne škole bila stipendista grada Bijeljine, sada ću nastaviti da budem tu i tokom daljih školovanja. Ovo nije prvi put da nas opština nagrađuje, svake godine kao republički prvaci bili smo nagrađivani od gradske uprave, a također naše pripreme za takmičenje i odlaske na razne seminare tokom školovanja u gimnaziji potpomogla je gradska uprava. Ova nagrada nam znači mnogo, ne samo u finansijskom smislu, nego i kao podrška grada. Na ovaj način znamo da nas naš grad cijeni i da naš trud i zalaganje vrijedi ovom gradu. Gradonačelnik Biljne Mićo Mićić zahvalio se đacima i roditeljima što su došli, jer kako je rekao, bilo je divno vidjeti najbolje učenike osnovnih i srednjih škola sa područja Semberije, kao i njihove roditelje koji su najzaslužniji za njihov uspjeh.